Vesti Srpske radio televizije. Uvaženi gledaoci, srdačan pozdrav iz studija Srpske televizije. Pobjedničko slavlje pristalica Albanskog foruma nakon izbora u Tuzima, barjačenje albanskim i zastavama tzv. Slobodilačke vojske Kosova, klicanje UČK i pozdravi ukrštenim šakama obliku albanskog orla za crnogorskog ministra za ljudska i manjinska prava Mehmeda Zenku ne predstavlja ništa loše. Ne vidim ništa sporno u skandiranju o slobodilačkoj vojsci Kosova, ništa protiv države Crne Gore. Jednostavno, veličale su se albanske vrijednosti, ništa više. Ipak je to veće pobjede, euforija je takva, ali apsolutno ništa što bi vrijeđalo nekoga, rekao je Zenka. Marko Bato Carević, predsjednik opštine Budve, ocijenio da Demokratski front neće popustiti pred ucjenama demokrata i da će nastaviti, kako kaže, da rade ono što su i do sada radili, odnosno da poštuju i realizuju obećanja koje su dali u predizbornoj kampanji. Prema njegovim riječima, predstavnici demokrata se ponašaju kao DPS-ovci i žele da nastave njihovu praksu progona svih radnika koji ne misle kao oni ili se nalaze u nekoj drugoj političkoj stranci. Predsjednik Nove Srpske demokratije, jedan od lidera DF-a Andrije Mandić, je rekao za portal IN4S da snažno podržava protest zakazan za 16. mart, pozivajući istovremeno sve pristalice tog opozicionog saveza da u što većem broju dođu u Podgoricu. Očekujem da protest 16. marta bude tako snažan da će doći do ostvarenja svih onih zahtjeva koji su organizatori postavili. Računam da će snaga i doprinos koje će dati Demokratski front biti važna karika tih protesta, kazao je Mandić. Predsjednik parlamenta takozvanog Kosova, Kadri Veselji, koji je lider Demokratske partije Kosova, najveće članice vladajuće koalicije, izjavio da Prištinu niko neće odvojiti od Sjedinjenih Američkih Država i njene zapadne orijentacije. Kosovski premijer Amos Haradina je rekao da je politika Beograda uzrok zastoja u dijalogu u Briselu. Premijer privremenih prištinskih institucija je ponovio nepromijenjeni stav o nepovlačenju odluke o nametnutim 100% uvećanim taksama na proizvodi Srbije i BiH. Moj stav o taksama znate, promjene nema, kazao je Haradinaj, odbacivši tvrdnje da to ugrožava odnose Prištine sa Amerikom. Članstvo Srbije u EU je realan i ostvariv cilj koji zahtjeva reforme, izjavio je generalni direktor za susjedsku politiku i proširenje Evropske komisije Christian Danielson. Kaže da Brisel od Prištine očekuje ukidanje takse da bi se nastavio dijalog. Dijalog mora da se nastavi, cilj je pravno obavezujući sporazum i, kao što znate, mi rukovodimo tim procesom i to je veoma važan element u ovom procesu, kazao je Danielson. SNSD neće ići u koaliciju sa SDA na zajedničkom nivou, niti će odustati od principa vojne neutralnosti Bosne i Hercegovine zbog formiranja savjeta ministara, poručuje lider najveće stranke u Srpskoj Milorad Dodik. SNSD ostaje privržen rezoluciji Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti i taj princip neće žrtvovati zbog formiranja savjeta ministara, naglasio je Dodik. Predsjednik Venezuele Nicolas Maduro je pozvao na antiimperialističke proteste 9. marta. Za isti dan proteste je najavio i Juan Guaido. Pobjedit ćemo manjinu, budite uvjereni, poručuje Nicolas Maduro na ceremoniji kojem je odao počast svom prethodniku Hugu Chavezu. Razgovor između Evropske unije i britanskih pregovarača za Brexit završeni su nakon 3 sata. Nijedna strana nije davala komentare nakon sastanka kojim su prisustvovali glavni briselski pregovarač Michel Barnier i britanski ministar za Brexit Stephen Barkel, kao i državni tužilac Jeffrey Cox. Danas u Crnoj Gori malo dumjereno oblačno vrijeme, ponegdje pretežno sunčano. Vjetar slab dumjeren, južni i jugoistočni, maksimalna temperatura, kažu prognostičari, do 19 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske radio televizije. Više informacija čitajte na našem portalu srpskenovine.cg.com. Hvala na pažnji. Vijesti Srpske radio televizije.